Srednja mišovita škola u Golubovcima, koja pruža veliki broj mogućnosti, svakako je jedna od opcija. Njen program predstavit će naša gošća, profesorica Svetlana Jovetić-Koprivica. Dobrodošli u Hroniku Podgorice. Bolje vas našla. Hvala vam na poziv. Dakle, eto, pomenula sam više opcija. Svakako u vašoj školi tu su razne opcije. Dakle, nekih sedam usmjerenja ili tako. Moći će da biraju vaši budući srednjoškolci. Upravo tako. Mi ove godine otvaramo vrata novoj generaciji srednjoškolaca, pravaka, je tako, koji će U našoj školi moći da odaberu jedan od, evo sami rekao ste, više obrazovnih programa, to je opšta gimnazije za one koji su se opredijelili je li, da e, i u toku osnovne škole utemelje svoje znanja, vrline i vještine, ekonomski tehničar, tehničarka, veterinarski tehničar i tehničarka, e, poljoprivredni tehničar i tehničarka. I to, tu je zapravo riječ o srednjim školama koje nude četvrti nivo obrazovanja. Generalno podrazumijeva se da učenici koji namjeravaju da upišu neki od ovih obrazovnih programa već imaju solidna znanja stečena u osnovnoj školi. Osim toga, mi nudimo i treći nivo obrazovanja za konobara kuvara, odnosno konobaricu kuvaricu i frizere, odnosno frizerku. Možemo da kažemo da smo time dali jednu prilično široku ponudu i da u tom smislu želimo dobrodošlitvu tim mladim ljudima koji će nam se pridružiti uskoro. Naravno. A vaša škola je relativno mlada, ali posjeduje kvalitetne i e, nastavne i prostorne i tehničke kapacitete, usaglasit ćemo se. Da, naravno. Ona je zbilja mlada. Ona je najmlađa u Crnoj gori. Evo, pretpostavljam da će u tom smislu dostići ova koju ste malo prije pomenuli, a koja se gradi u Tološim. Međutim, trenutno ona je i najmlađa i najljepša. Škola u Crnoj Gori nudi i sjajne kapacitete. Evo, na primjer, bilo koja TV ekipa vaša da je došla i nekako je izašla posebno nadahnuta i oduševljena, zato što zbilja imamo sjajno opremljene kabinete stranih jezika, informatike, prirodnih nauka, imamo najbolju sportsku dvoranu u Podgorici sa 481 sjedeće mjesto. I, naime, iako je ova godina za nama, znate i sami malo, te obrazovni fokus pomjerila, jer je, je? korona takva kakva Nažalost. je. Ovaj, čini mi se da smo nekako i mi koji smo tamo zaposleni i oni koji su se opredjelili da tamo uče, tom lijepom prostoru dali jednu, jedan duh prijatnosti, dobrih namjera, kakva škola inače treba da bude. Imali ste težak početak, ali ste svakako izgurali to na najbolji Jesmo, naravno, mogući način. naravno. U vašem objektu učenici imaju priliku, naravno, da iskuse dualno obrazovanje, ali također i praktičnu nastavu u okviru vaše škole. Kako se to funkcioniše? Tako je. Tako je. Ova zanimanja koja sam pomenula na kraju ove liste mogućih obrazovnih programa koje učenici mogu da biraju, zapravo se nalaze zanimanja kojima je potrebno da se osposobe, znači ne samo sa ovog opštobrzovnog i teorijskog aspekta, nego i sa praktičnog aspekta. Mi imamo, na primjer, sjajan kabinet, izvrsno opremljen kabinet koji omogućava učenicima da nauče nešto o oblikovanju frizura, sad znači, njege, brade, kose. to da vidjel. Jeste, jeste. Ova. I zapravo dualno obrazovanje omogućava učeniku da po završetku ja već ima neko iskustvo kontakta sa poslodavcem i samim tim on je vrlo funkcionalan nakon što završi tu školu. To je veoma važno usticati u ranom dobu. Apsolutno. Svakako to je pokazalo svoje rezultate. Oni su bili u prilici da idu u Splendid, na primjer, na praktičnu nastavu, zatim u mnogim restoranima prestižnim koji se tiču ove naše priče Podgorice, ja? takođe i frizerskim salonima. Kuvari, konobari, frizeri, čini mi se da je to za onu djecu koja žele što prije da se domognu posla prava priča. Datum nupi se još uvijek nije poznat, Resorno ministarstvo se još uvijek nije oglasilo o tim povodom, ali vjerujem da vi već znate koliko ćete moći džaka da primite ove godine. Pa, škola ima prostorne kapacitete za 750 učenika. Ona je, vi ste sami rekli, ona je mlada, ona svoju tradiciju te gradi. I meni se čini da nama nekako nije sad prioritetno da to bude neka glomazna brojka ono važnije nam je kvalitet to nam na neki način omogućava da djeca dobiju adekvatan tretman u tom smislu zaista mislim da je to sjajna poruka za roditelje ko zaista vjeruje da je mu je potrebna adekvatna briga i posvećeno stupuće na njegovom djetetu, onda je ta naša škola pravo Prava mjesto. Prava adresa. Jeste, tako je. Šta je potrebno sada da dostave budući džaci kako bi postali dio vašeg time ili još u ekranu pričati o tome s obzirom na to da nije objavljen datum upisa? Pa u principu sa datumom upisa bit će objavljeno i sve što se tiče tog administrativnog dijela. Moguće je da će biti kao i prošle godine online, tako da mislim da u tom smislu sigurno će budući učenici biti blagovremeni pravovremeno obaviješteni. U principu to podrazumijeva e, osnovna dokumenta izvod iz matične knjige rođenih svjedočanstva koja, koja su preuzeli iz osnovne škole i tome slično. Pri kraju smo ove školske godine. Govorit ćemo i o nastavku našeg razgovora o uspisima vaših džaka, ali posebno jedan moramo izdvojiti. Edukativni hakaton, postigli ste sjajne rezultate, mi vam na tome čestitamo. Hvala vam puno. Hvala nam što nam u tom smislu dajete prostora. Za nas je naravno važno da učenici naše škole pokažu uzbilje kvalitet i da se u tom smislu dokažemo i nekako osvrnemo pažnju. Učenice naše škole su se prijavile na hakaton i prijavilo se 16 srednjih škola iz Crne Gore. One su osvojile prvu nagradu. Žiri je bio jednoglasan da je način na koji su se one pozabavile zapravo medijskom pismenošću. E, i e, vodič za upotrebu virtualne stvarnosti je na neki način bio e, njihov alat kojim su odgovorile na važna i vrijedna pitanja kako mediji utiču na život mladih u Crnoj Gori. Institut za medije im je omogućio da e, pokažu to što znaju. Ja sam naravno neobično ponosna na njih. Za mene je to jako Sigurno. važno. Tako da radujem se njihovim uspjesima. Vjerujem da će još i dalje učestvovati. I da... Inače su đaci ovaj, izuzetno posvećeni, vrijedni. Tako da ne sumnjam u njih. Dakle vi svakako praktikujete da izlazite iz okvira školskih usmjerenja, da. dajete đacima, čak i nekim budućim studentima i budućim i radnicima dajete širu sliku o životu generalno. Ako možemo tako da kažemo. Tako kažem. je, tako je. To i jeste negdje pravo da vam kažemo za škole. Meni je na primjer zanimljivo da ozbiljni obrazovni programi koji podrazumijevaju na primjer odlazak na dalje školovanje u Ameriku ove godine je jedna naša učenica upravo dostigla, eto, da kažem, taj važan rezultat. Ta škola sa nevelikim brojem učenika i nevelikim brojem zaposlenih, a u suštini, da kažem, oboje na jednom vrlo snažnom prijateljskom magijom, empatijom, to možete da vidite i na osnovu onih učenika koji imaju specifične obrazovne potrebe, a koji uče u našoj školi. Dakle, tu je ta jedna šira slika života u svakom smislu prisutna i čini mi se da smo na dobrom putu. U tom smislu nam mnogo znači vaša podrška i Naravno. praćenje onoga što radimo. Tu smo uvijek. Otvoreni ste za inkluzivno obrazovanje gdje ste jednog velikog programa. Koliko je važno zastupi, zastupiti i tu vrstu obrazovanja u nastavni plan i program? Dakle, čini mi se da ne postoji ranjivije i važnije pitanje u obrazovnom okay. procesu nego upravo uh, pitanje inkluzivnosti. Je tako? Naša škola je u tom smislu zaista u potpunosti opremljena svim mogućim resursima i oni koji su tehnički, ali na prvom mjestu oni koji su ljudski. Uh, pored lifte i ostalih stvari, jer mi imamo učenike i sa određenim da kažem, ovaj, fizičkim nedostacima do onih koji su podržani adekvatno u procesu učenja kada je ono otežano i tome slično. To je veliki izazov i čini mi se da uvijek traži dodatni napor, a mi smo spremni da ga damo i to je nekako važan dio priče. Naravno. Dva nastavne aktivnosti su nezaobilazni dio da. vašeg plana i programa. Koje sve talente mogu usavršiti vaši djaci? Što se tiče van nastavnih aktivnosti, činjenica da nam je korona zaista u potpunosti izmijenila taj koncept. Međutim, mi smo i pored toga organizovali i dan poljoprivrede. Nadamo se da ćemo od septembra objaviti taj konkurs za naš festival srednjoškolskog teatra. Čini mi se da ni u jednom trenutku nismo zanemarili... Ta... Hakaton je također jedan dio van nastavnih aktivnosti. A sve u sladu sa važićim epidemiološkim mjerama u tom trenutku? Apsolutno, naravno. Naime, škola teži pomalo tome da se izmijesti iz učionice. To je potpuno jasno i da nekako sva ta znanja, vještine i vrline djeca stiču između ostalog i izven tih samih okvira. Mi smo u tom smislu spremni da ih podržimo. Oni su zbilje aktivni kao sportisti, kao glumci, kao... Evo vidite i sami poznavalci informacijonih tehnologija i tome slično. U svakom smislu su podržani, nekako čini mi se da svi zajedno težimo tome i naravno sve čemu težimo, vjerujemo da nam ti ciljevi nisu nedostižni. Naravno. Za kraj, kratko da pozovemo naše buduće srednje školce da se osmijele da izaberu baš vas. Tako je. Moji učenici su, između ostalog, osmislili jedan slogan da je srednja mješovita škola mjesto gdje znanje raste. I to, naravno, nije bez neke. Ako žele sa nama da rastu, a mi vjerujemo da je to svima potrebno, onda ih pozivamo da već od septembra postanu dio naše školske priče srednje mješovite škole u Golubovci.